Na području Mostara mektepska nastava izvodi se u 43 mekteba, koju pohađa oko 1767 polaznika. Na mektepskim takmičenjima učenici iz Mostara bili su pobjednici na nivou muftijstva, dok se njih dvoje takmičilo u završnom takmičenju Rijasta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, gdje su osvojili 5. i 8. mjesto. U Centru za učenje Kur'ana su održavani kao i do sada kursevi sufare, teđvida, hifsa u 9 punktova. Nastavu je izvodilo 14 predavača i prosječan broj redovnih tokom cijele godine je 155 polaznika. U septembru i oktobru je održana manifestacija o Božijem poslaniku, alejhi salatu vesselam, po nazivu Uzor si mi poslaniče, kao što nam je poznato već godinama. Manifestacija se organizira povodom rođenja Muhameda alejhi salatu vesselam. Imala je više od 20 lijepih programskih sadržaja za širu javnost. Knjižni fond Karađozbegove biblioteke, koja će usput ove godine obilježiti 20 godina od reaktiviranja, je povećan za 932 primjerka knjiga. Stanje knjižnog fonda na kraju godine je 11.200 oko prilike primjeraka, a od toga je 6.153 naslova. Dakle, ogroman knjižni fond, hvala Bogu. Efendija Maksumi se srdačno zahvalio svim džematlijama koji su na bilo koji način učestvovali u radu svojih džemata i na očuvanju dini islama. Nastavit ćemo zajedno sa našim muftijom borbu za naše vakufe, prije svega Lakišića, harem i projekat izgradnje centra Mevlana, ali i druge stvari poput povrata uzurpiranog sultana Selimovog mesdžida i objekta na Tepi. Predsjednik izvršnog odbora Medžlisa Islamske zajednice Mostar, Džafer Alić, u izvještaju o radu uz kratka pojašnjenja tretirao je odluke koje su donijeli protekle godine i efekte njihove primjene. Raspravljali smo i o unapređenju rada sekcija koje djeluju pri službi za vjerske odgojno-obrazovne poslove, čiji je spektar jako širok, kazao je Alić, akcentirajući posebno odluku o formiranju fonda Interkulturni centar Mevlana. Kad je u pitanju ovaj dio infrastrukturnog djelovanja, i to smo na neki način uz ovaj redovni dio naših obaveza održavanja vakufskih objekata koji su određeni stari i po 500 godina, znači na neki način se posvetila pažnja tom redovnom održavanju i investicijskom održavanju i naravno određenom dijelu naših investicija u nove objekte. Tako smo, znači, u vjerskim objektima džamija Hadži Memije Hadži Omerovića u Cernici, rekonstruisana munara. Munara je bila jako u teškom stanju, znači na neki način bila je opasnost od rušenja munare i evo, hvala Bogu, uspješno je završen taj posao. Još uvijek imamo malo posla kada je u pitanju ovaj objekat, ali smatram da će to, ako Bog da, vrlo brzo se završiti, a to je na neki način lakši dio posla koji nam je ostao za ovu godinu. Sultan Sulejmanova džamija u Blagaju, isto tako munara rekonstruisana i na neki način joj je vraćen stari izgled. Mislim da je jedan dio metar i nešto munare dodat, tako da je taj stari izgled munare vraćen i hvala Bogu i taj dio u saradnji sa džematom koji želim posebno pohvaliti danas, jer džemat Blagaj zaista ima dobru organizaciju i ovaj dio zahtjevnog projekta kako projektovanja, dobivanja dozvola i implementacije na kraju je zaista jako važnu i veliku ulogu odigrao i džemat Blagaj. Medžlis Islamske zajednice Mostar tokom izvještajne godine realizirao je još nekoliko važnih infrastrukturnih projekata, kao što su uređenje partera džamije u džematu Kočne Masline, ugradnja grijanja u džamiju u Vrapčićima, obnova Hadžibalne džamije u Brankovcu, Opijačeve teke na Šehovini, izrada projektne dokumentacije za rekonstrukciju Roznomeđine džamije i uspješno izvršena arheološka istraživanja na lokalitetu Fatime Kadun džamije. Govoreći o prioritetima i važnim projektima Medžlisa Islamske zajednice Mostar, predsjednik Alić je najavio sistematski pristup na zaštiti ambijentalne cjeline Blagajske tekije i vrela Bune, obzirom da su stalno izloženi prijetnji obrušavanja porozne litice i biljnog rastinja, zašto će biti nužna stručna usaglašavanja sa nadležnim državnim i federalnim institucijama i ministarstvima.